Sutra se u Bosni i Hercegovini očekuje sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Tokom dana postupno povećanje oblačnosti. Poslije podne i u večernjim satima sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom u Hercegovini, Krajini i zapadnim područjima Bosne. Padavine mjestimično mogu biti intenzivnije, a postoje uvjeti za pojavu grada. Vjetar slab do umjerene jačine zapadnog i sjevernog smjera, a na momente i pojačan. Jutarnja temperatura zraka kretat će se uglavnom između 10 i 16, na jugu zemlje od 15 do 19, a najviša dnevna temperatura zraka većinom između 25 i 31, na jugu zemlje do 33 stepena Celzijusa.